postavku, ne vidim konkretnu želju da se napadne, barem približi protivničkom golu ekipa Edisa Mulalića. Zeta ima šansu za drugi gol i evo ga, da li je to gol? Biće priznat pogodak. 2-0 za Zetu. Yamoah iz Gane, tačan, 86. minut, Zeta Podgorica, konačno 1-1, ispostavilo se dobre izmjene trenera Roganovića i Pekovića. Idemo Milojko, lopta do Ivana Vukovića, odlično ovdje lopta za Krstovića, Srđan Krstović, dobar napad Zete, ubaca lopta, šansa, gol! Gol! 1-1! Teško se to može reći za Zetu, ali... Evo je, ne. Gol. 2-1. Dakle, 2-1. Da je sudija tada ispustio da dosudi čisti 11-terac za Zetu. Evo, međutim, velike prilike za Yamoah. Kakav pokušaj, kakav gol Aleksa Yamoah. Kakva radost na Trešnjici. Za Nikolića, ovdje Mendy i Nikolić nikako da se dogovore ko će da šutne, ko će da doda. I evo šanse za Krstovića na drugoj strani. Ovo je Zeta čekala. Krstović sa loptom. Ostavio je za Yamoah i 0-1. Ovo je Zeta čekala. 24. minut.
Thank you.